أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o borbama koje su se desile u vrijeme života Hazreti Omera radijallahu anhu. Alama Šibli Numani, koji je pisao biografije, on je također napisao biografiju o Hazreti Omeru radijallahu anhu i on kaže, mnogi se pitaju kako slaba armija kao što je ta arapska bila je pobjedila tolika carstva kao što je bilo Perzijsko i Rimljane. Također Halifatul Mesih navodi koja je to ogromna teritorija bila koja je bila osvojena u toku života Hazreti Omera radijallahu anhu. I to je trajalo samo malo više od 10 godina. Ove detalji o površini su jednostavno potrebni da shvatimo koliki je to bio uspjeh. Također ću spomenuti šta su kao zapadni historičari napisali u vezi ovoga. Oni kažu da su tada već bile ove Perzijska i Rimljanska carstva su kao bila već počela da se kao da budu slabija i kao da su oni već bili pred svoj pad. Mulana Šibli kaže da tada u to vrijeme u Perziji mnogi su kao iskorištavali vlast na pogrešan način i zbog toga su često mijenjali svoje vođe. U toku nekoliko godina 6 ili 7 vođa im se promijenilo u to vrijeme. Još jedan razlog koji ovi evropski historičari predstavljaju, da u to vrijeme je bila neka ateistička sekta u Perziji i oni su bili vrlo utjecajni i kao oni su smatrali da se sve treba da dijeli, pa čak smatrali su i kao žene da se dijeli i kao to je bilo sve da bi se religija popravila. Drugim riječima nisu imali nikakvo poštovanje prema ženama i oni su pokušali kao na ovaj način da tu Zoroastrijan vjeru poprave. Njihov vladar je tad počeo da se protivi ovome pokretu, ali on je to radio s mačem, želio je da je ugasi s mačem, ali nije mogao to da uspije. Kad su muslimani došli da osvoje Perziju, kao ova sekta je smatrala da muslimani, zato što oni nisu bili protiv nikakvih religija, da su kao oni njihovi pomagači. Ovo je znači mišljenje
evropskih historičara. On dalje piše: kršćanska sekta koja se nazivala Nestorijan, oni su također potražili spas kod muslimana zato što su oni bili progonjeni od te vlasti. Rezultat toga je bio da su muslimani bez ikakvih poteškoća znači sklopili neko razumijevanje između ovih dviju velikih sekti u tom mjestu. Allama Shibli Nomani piše u vezi ovoga u vezi ovih komentara koji evropski historičari imaju. On kaže, iako njihovi mišljenje nije totalno neispravno, ali oni također pokušavaju da sakriju mnoge činjenice. Istina je da u to vrijeme i perzijska i bizantijska Rimljani također su njihova vlast i moć je bila se umanjila, ali to je jedino značilo da oni tada ne bi se mogli oduprijeti nekim velikim nacijama. Ali to nije značilo da su oni toliko slabi da se ne mogu suprotstaviti znači Arapima koji su bili totalno nenaoružani i nespremni. Oni su i tada imali mnogo bogatstva, opreme za rat, znači bili su toliko i dalje moćna nacija i ogromnu armiju su imali. I što više, oni su znači bili u svojim tvrđavama, nisu znači morali nigdje ići izvan svoje zemlje da se bore. I sve im je bilo dostupno. Husru Perviz u toku njegove vladavine Iran je znači bio u najvećem i najboljem položaju u toku njegove vladavine. Onda su Rimljani isto osvojili dosta teritorija i svi se slažu do vremena Husru II da je Perzija bila vrlo jaka. I kada su muslimani znači ih pobijedili, to se desilo 2 ili 3 godine poslije toga vrlo uspješnog kralja. I onda kako je moguće da tako jaka nacija bude oslabljena toliko mnogo samo za nekoliko godina i da je to kao razlog zašto su ih muslimani pobijedili, zato što su oni bili toliko slabi. Naravno da se dešavaju kada se non stop lideri ili vođe mijenjaju da može biti nekih propusta, ali oni nisu izgubili nikakvu opremu, nikakvu novac, nikakve znači stvari koje su potrebne jednoj uspješnoj naciji. Mastika sekta je bila tad prisutna u Iranu i nigdje nije zapisano da je ova sekta pomagala muslimanima zato što su oni bili protiv svoje vlade. Također nigdje nije zapisano da je ova kršćanska Nestorijan sekta pomogla muslimanima protiv Iranaca. Oni su vjerovali da je Isus ili Isa a.s. imao kao ljudsku prirodu i također su smatrali da je on bio i imao kao Božju prirodu ili sastav njegovog tijela. I sada da se okrenemo i da razmotrimo kako je bilo stanje muslimanske armije. Nikada broj njihov nije prešao 100.000. Da li to da kad su se borili u Egiptu, Siriji, bilo kojim ovim teritorijama. Arapi su toliko bili neznani u borbama i u ratnim tim strategijama da na Jermuku borbi prvi put su se poredali u redove da se bore. I ta se zvala Tabija strategija, to jeste kada komandant ili ako dođe kralj ili car, on je u sredini te svoje armije. To je prvi put bilo da su muslimani na taj način se borili. Sada Hazur navodi kako je bila odjeća ovih
vojnika. Muslimani su bili, njihova odjeća je bila toliko slaba da je, na primjer, jedini štit ili oklop im bio napravljen od kože, dok su Iranci ili Rimljani imali od glave do pete oklop od željeza. Onda također navodi da neko oružje, kao neke ove velike kao sjekire koje su izgledale, to Arapi nikada nisu ni imali, ni posjedovali, ni koristili, dok su ovi bili toliko spretni u tome. Znači možeš odmah da se odrubi glava neprijatelja s tim oružjem. Onda također kada su Iranci vidjeli kakve su strijele od muslimana, mislili su da su kao to neke male igle, bacaju se na njih, znači ni to nije bilo adekvatno. Ovaj sad muslimanski historičar govori da objasni zašto je muslimanska vojska bila uspješna u tom periodu. To je bilo radi blagoslova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Muslimani su jednostavno bili istrajni ljudi, bili su puni žara da se bore na Allahovom putu, bili su vrlo hrabri i poslije je Hazreti Omer radijallahu anhu još više ulio u njih ovakav način života. I to je bilo toliko na velikom stepenu da ni Bizantici ni Perzija nisu se mogli ovakvoj istrajnosti i hrabrosti suprotstaviti. A drugi faktor je bio znači da vlada muslimanska bude toliko stabilna jeste zato što su muslimani bili vrlo iskreni. Koje god mjesto je bilo osvojeno, ljudi su bili toliko iznenađeni muslimanskom iskrenošću i načinu života da budu ravnopravni prema svima. I iako muslimani su bili različite religije od njih, ti ljudi nisu željeli da ih muslimani napuste, koliko su bili pravedni prema njima. Prije borbe Jermuk, kad su se muslimani znači morali povući iz nekih kršćanskih predjela u Siriji, kršćani su plakali i molili su, govorili su neka vas Allah vrati, neka vas Bog vrati ponovo nama. A također Jevreji su držali svoju Tevrat i govorili dok smo mi živi, Rimljani kao neće ovdje više nikad imati vlast. Zato što Rimljani su bili vrlo ljudi opresivni, oni su znači bili vrlo loši prema nad ljudima kojim su oni vladali. I kad se muslimani suprotstavili njima u ovim ratovima, oni jesu imali veliku brojčanu snagu i sve, ali ti ljudi nisu bili predani toj vlasti. U Perziji je bilo malo drugačije, jer u Perziji ispod njihovog glavnog tog kralja u provincijama oni su svi imali te guvernere koji su bili vrlo utjecajni u svojim provincijama. Oni nisu toliko se borili za to carstvo iransko, više su se borili za svoju vlast u provincijama. I ovo je bio razlog u Perziji, ako su muslimani znači nadvladali glavnog tog cara, imali su dosta problema sa ovim guvernerima po različitim provincijama. Ali inače i tu su ljudi bili vrlo impresionirani sa muslimanima i načinom na koji su muslimani vladali i ophodili se prema njima. I oni su im također pomogli da se muslimanska vlast uspostavi u njihovim predjelima. I još nešto što je pomoglo muslimanima jeste da su prvo osvojili Irak i Siriju i tu su također bili naseljeni mnogi Arapi. U Siriji Gasenet je bio guverner u Damaskusu. U Iraku je bio glavno kao to Lahli pleme, ono je kao vladalo, ali su oni plaćali porez Kosrosu, a u Siriji ispod rimskog Cezara je
on je bio kao glavni. Iako su ovi svi Arapi u Siriji i Iraku postali kršćani i oni su se protivili muslimanima, ali povezanost da ste iz iste nacije jednostavno ne može nešto da se odbaci, kao pripadali su istom narodu. I ovi vrlo uticajni poglavice plemena u Iraku, oni su brzo postali muslimani i naravno stvar oni su dosta pomogli. Također i u Siriji Arapi su postali muslimani i jednostavno su se brzo znači oslobodili Rimljana. Da spominjemo Aleksandra i Genghis Kana. Ova dvojica su također postigli velike znači pobjede. Kako se to kao desilo? Njihovi te pobjede, to su bile vrlo brutalne pobjede i znači oni su radili ogromne genocide i pokoljenja. Svakom je poznat Genghis Khan. Iako usporedimo muslimanske pobjede sa pobjedama od Aleksandra, kad je Aleksandar osvojio Sur, grad u Siriji, a on je, zato što su ti ljudi dugo suprotstavljali njemu, kada je pobjedio, on je naredio da se svi ti ljudi pobiju i glave od 1000 stanovnika su bile kao obješene oko tog grada i onda 30.000 je prodao ljudi i žena kao robove. Niko znači ovdje nije bio siguran. Slično kada je pobjedio Istahar u Perziji, to je bio jedan stari grad u Perziji, poubijao je sve muškarce. Znači on je toliko kao bio je vrlo radio ove barbarske zločine na mnogim mjestima. I onda kako neko može da usporedi njihove pobjede sa pobjedama muslimana? Tačno je da opresija i agresija mogu da pobjede nacije, ali to ne traje dugo. Znamo da ni Aleksandar ni Genghis Khan nisu dugo trajali. Ovi zločini mogu postići odmah neke kao rezultate uspješne i onda od straha i od toga nacije se jednostavno predaju i onda kad oni ubiju mnoštvo tih stanovnika iz tih država, naravna stvar da se neće neko protiv njih suprotstaviti. I zbog toga Genghis i mnogi ovi su bili toliko okrutni zbog tog razloga da bi utjerali strah i dobili brze rezultate. Kako god pobjede Hazreti Omera radijallahu anhu nikada nisu donijele ovakve okrutnosti i nepravdu. Čak ni drveće nije bilo dozvoljeno da se sječe, a ne kamoli da naredi da se ljudi ubijaju. Djeca ni stari nikada nisu bili povrijeđeni. Osim u borbama, izvan borbi niko nije smio da bude ubijen. Da se prekrši ugovor ili neke spletke rade nije bilo dozvoljeno čak ni protiv neprijatelja. Vrlo oštre mjere i naređenja su data komandantima da ne smiju ni u borbi da koriste neke spletke, da kasape tijela mrtvih, to nije bilo dozvoljeno. Djeca, da djecu ubijaju, to nije bilo dozvoljeno. Ljudi koji su potpisali ugovor pa ga prekršili, prvo im se ponovo trebao da navede tačke tog ugovora. U mjestu Arbasuz ljudi su 3 puta prekršili ugovor. Arbasuz je grad blizu Sirije.
Najgoru stvar koju su oni bi uradili ovim ljudima jeste da ih protjeraju iz tog grada kad prekršavaju ugovore mira. Ali im je nadoknađeno, na primjer, za imovinu koju su izgubili, ako bi morali da napuste, nadoknađeno im je za to. Numana Šibli Numani dalje piše: ako su Jevreji iz Hajbera bili protjerani zbog njihovih spletki, njima je bilo nadoknađeno ono za njihovo zemljište koje su izgubili ili imovinu, posjede, i napisano je u svim provincijama kud god ti Jevreji koji su bili protjerani budu prolazili, treba da im se pomogne. Gdje god se oni posle Hajbera budu nastanili, godinu dana ne treba uzimati njihovu džiziju, to jest taj porez. Onda je kaže, ovi koji navode da su bili drugi neki koji su bili uspješni, kao Hazreti Omer radijallahu anhu, neka navedu detalje koji još osvajač je precizno se ponašao prema ljudima koji su bili osvojeni, kao što je to Hazreti Omer radijallahu anhu. Dalje, Aleksandar, Džingus i drugi uvijek su bili prisutni u ovim borbama i oni bi kao predvodili njihove armije u svakoj borbi. Također on uspoređuje da oni su uvijek bili na čelu svojih armija i naravno stvar to je davalo kao neki moral tim armijama da se još više bore, ali Hazreti Omer radijallahu anhu nikada nije predvodio muslimansku armiju u ovim borbama. Također govori da ove pobjede ovih Aleksandra i Džingusa su bile kao oblak koji prolazi, brzo dođe, brzo prođe. Nikada nisu uspostavili ili organizirali vlade u tim mjestima. Ali osvojene vlade, mjesta koje je osvojio Hazreti Omer radijallahu anhu, nakon 1300 godina tu je i dalje muslimanska vlada. I on je uvijek uspostavljao vlade i sistem vladanja nad ljudima. Šibli Numani dalje piše u vezi uloge Hazreti Omera radijallahu anhu u ovim borbama. Mnogi govore da kao halifa nije imao neku veliku ulogu u ovim borbama, kao to je bilo velika žar ljudi u tog vremena. On kaže ovo je mišljenje koje prema mom mišljenju je totalno pogrešno, to jeste da halifa ništa nije imao kao s ovim pobjedama. Isti muslimani su bili prisutni u vrijeme Hazreti Osmana radijallahu anhu i Alija radijallahu anhu, ali koji je bio rezultat tad? Naravno stvar, neko kad ima žar za istrajnost za borbom ili bilo čim, da je to dosta od pomoći, ali također glavni komandant ili koji god predvodi, on mora da bude istom, znači na isti način kao ti ljudi. Znači nema nikakvog polemisanja, mi dobro znamo da je muslimanska armija u tad, kako je Hazreti Omer naređivao, oni su to izvršavali. I sve planovi i administracija je bila sve prema njegovom, znači, uputama. Hazreti Omer radijallahu anhu od kako će armija da bude postavljena, kako da se trenira, svi mogući detalji u toku borbe su bili prema njegovim uputama. Način na koji će oni držati straže, način ovi komandanti koji će da predvode, sve to bilo pod njegovom naredbom. Osvajanje Iraka, Hazreti Omer radijallahu anhu je, znači, ko da je bio komandant glavni, znači sve je naredio u vezi strategija armije, svega u vezi tog rata. Kada bi armija kretala iz Medine, on bi im svaki, znači, korak opisao šta trebaju da urade i šta da rade kad budu stizali u različita mjesta. Tražio je mapu Kadsije i onda je postavio armiju prema toj mapi. I gora borba je bila na Havija, kada je perzijski kralj širom Perzije kao nahuškavao plemena protiv muslimana i ta armija je bila ogromna.
A drugo je također kad su Rimljani napali Homs ponovo, tada ljudi iz Džezire su im se također priključili i oba dva ova puta su prema Hazreti Omerovim strategijama, znači bili su pobjeđeni neprijatelji. Kad pročitamo ove detalje i činjenice, znači postaje nam jasno, znači i sve detalje kad čitamo kroz historiju koja je nama poznata, nijedan osvajač u historiji nije bio kao Hazreti Omer bin Faruk. On je znači bio osvajač, ali također je bio osoba koja je davala pravdu svima. Hazreti Abdullah bin Umar prenosi u vezi toga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ili nagovijestio Hazreti Omeru radijallahu anhu da će postati šehid, da ne samo na jednom da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio Hazreti Omera da nosi bijelu odjeću. Pitao bi ga da li su ta odjeća nova ili je oprata. Hazreti Ibn Umar je rekao, ja se ne sjećam šta je Hazreti Omer radijallahu anhu odgovorio poslaniku, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi se uvijek molio za njega na sljedeći način: nosi novu odjeću, živi život da budeš primjer drugima i neka ti Allah podari smrt šehida. Ibn Umar dalje prenosi, vjerujem da je poslanik rekao i sljedeće, da doživiš dobrotu na ovom i na budućem svijetu. Hazreti Enes bin Malik prenosi da je Hazreti Ebu Bekr, Omer i Hazreti Osman otišli s poslanikom na planinu Uhud i ona se počela da trese. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Uhude, smiri se, na tebi je poslanik, Sidik i dvojica šehida koji stoje na tebi. Hazreti Ubej bin Kab prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Džibril me je informisao da cijeli muslimanski umet će da tuguje u vezi smrti Omera radijallahu anhu. Hazreti Hafsa radijallahu anha, supruga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prenosi, ona kaže: čula sam mog oca da govori: Allahu moj, podari mi status šehida i učini me da umrem u gradu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ona je upitala kako je ovo moguće, pitala je svog oca. Hazreti Omer radijallahu anhu joj je odgovorio: zaista Allah dželešanuhu podari onako kako on želi. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je spomenuo u vezi ove dove koju je Hazreti Omer upućivao Allahu dželešanuhu da mu podari status šehida. Kolika je jaka veza bila sa Hazreti Omera radijallahu anhu sa uzvišenim Allahom, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je bio poslanik posle mene, to bi bio Hazreti Omer radijallahu anhu. Posle mene znači da ako bi došao poslanik odmah posle njega, to jest u to vrijeme da je Allah dželešanu želio da nekome podari status poslanika, onda bi to bio kao Hazreti Omer radijallahu anhu bi bio dostojan tog statusa. I također ovi evropski historičari i kritičari kažu u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu da jednostavno ne može se naći osoba koja je bila njegovog karaktera, jednostavno osoba koja je bila toliko nesebična, toliko brižna osoba. I oni idu do te mjere da sav uspjeh Islama oni pripisuju Hazreti Omeru radijallahu anhu. To je znači taj isti Omer radijallahu anhu koji se molio gospodaru: o Allahu moj, podari mi da umrem u Medini kao šehid. Hazreti Muslim Maud kaže: ova je dova bila upućena zbog njegove ogromne ljubavi prema Allahu.
I znači ova dova također bi mogla značiti da Allah pošalje ogromnu vojsku u Medinu, pa tako da umre kao šehid. Ali Allah dželešanhu radi prema svojim odredbama na najbolji način. I znači kafir ga je ubio u Medini. I znači iz ove dove Hazreti Omera radijallahu anhu možemo da zaključimo da je on želio Allahovu blizinu, zbog toga se molio da on bude šehid. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu davajući savjet Ahmedi muslimanima nastavlja na današnjici da Allah sačuva nečiji život se smatra da je Allah toliko blizu toj osobi. Na drugom mjestu također Hazreti Muslih Maud dok je govorio o ubistvu Hazreti Omera radijallahu anhu u vezi njegove smrti, on govori da nam je poznato da se Hazreti Omer radijallahu anhu molio da on umre u Medini i da to bude smrt kao šehida. Inače znamo da i sama pomisao na smrt jednostavno je vrlo teško to pomisliti i da je to strašno. I dalje spominje kako je smrt strašna pomisao čak i na smrt. I govori jednom je od neke žene kćerka se razbolila. Ta bi se žena molila: Allahu moj, sačuvaj moju kćerku i uzmi mene umjesto nje. Naravno, ona je to zbog velike ljubavi prema svojoj kćerki govorila. I od te žene je krava zaglavila svoju glavu u neku posudu i trčala je svukuda oko nje. I žena pomislila da joj je Bog uslišao molitvu i kao da je došao Azrail po nju. I ona je tad počela govoriti: o Azraile, ja nisam bolesna, ona je bolesna. Drugim riječima pokazala je prema svojoj kćerke. Hazret Muslih Maud govori da svakome je njihov život vrlo važan ili dragocjen. I svi kada dođe to vrijeme, jednostavno ljudi bi sve dali da sačuvaju svoj život. Znači u jednom momentu se molila da njena kćerka bude sačuvana, ali kada je osjetila tu, što se kaže, blizinu smrti, onda je ona pokazala na svoju kćerku koja je bila bolesna. I Hazret Muslih Maud dalje govori: ljudi svašta nešto pokušaju da bi sačuvali svoj život. Kako god način na koji su ovi časni ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem se ponašali, oni su uvijek bili spremni da žrtvuju svoj život. Hazreti Omer radijallahu anhu se molio da postigne smrt šehida u Medini. Kako god Allah dželešanuhu je primio ovu dovu Hazreti Omera radijallahu anhu na takav način da je on bio ubijen u Medini od osobe koja je kao govorila da je musliman. Mnogi hadisi govore da je ova osoba je bio nevjernik, ali neki također tvrde da je on tvrdio da je musliman. Osoba koja je ubila Hazreti Omera radijallahu anhu. Ali većina tvrdi da je on bio nemusliman. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu je naveo kao hadis u kojem se govori da je bio nemusliman. Onda također na drugom mjestu navodi da je ta osoba govorila da je musliman. I on nije bio totalno siguran da li je ova osoba bila musliman ili nemusliman. Hazreti Muslih Maud dalje piše: prema nekima on je bio nemusliman. U svakom slučaju on je bio rob preko kojeg je uzvišeni Allah podario Hazreti Omeru da postane šehid. Kada osoba nešto traži od Allaha i tražio je to, ne možemo reći da je to loše. Kakvo je bilo stanje ashaba kada je Hazreti Omer radijallahu anhu bio ubijen? Hazreti Ebu Burda prenosi od svog oca da je Hazreti Auf bin Malik sanjao da su se ljudi skupili kao na otvorenom mjestu i da je jedna osoba bila izdignuta iznad njih. On je pitao ko je ta osoba i neko mu je rekao Omer bin Hatab. Onda je upitao zašto je ova osoba kao uzdignuta iznad drugih i rečeno mu je da on ima 3 kvaliteta.
da se on ne boji nikoga u vezi bilo koji stvari u vezi Allaha dželešanuhu i da će on postati šehid, također da će biti halifa. I onda je Hazreti Auf otišao kod Ebu Bekra radijallahu anhu da mu kaže u vezi ovog sna. Ebu Bekr je bio tad halifa. Hazreti Ebu Bekr je rekao njemu da on kaže ovaj san Hazreti Omeru radijallahu anhu. Kad je Hazreti Omer saslušao u vezi njegovog sna, rekao mu je kao bio je nezadovoljan i rekao mi imamo halifu. Poslije kad je Hazreti Omer radijallahu anhu postao halifa, putovao je u Siriju i dok je držao hudbu, pogledao je u Hazreti Aufa i pozvao ga je da dođe na mimber ili je držao govor i rekao je možeš li ispričati svoj san koji si sanjao, i on je tako to rekao. I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao nadam se da Allah neće naći nikakvu grešku u meni u vezi toga, zato što je on spreman uvijek zbog Allaha da se suprotstavi svima. Što se tiče mene da ću postati halifa, ja sam već halifa sad i molim Allaha da mi pomogne da ispunim sve dužnosti koje halifa treba da uradi. A što se tiče da postanem šehid, kako ću ja postati šehid kad živim u arapskoj zemlji i ne idem u borbe, ali je rekao ako Allah to bude želio, on će da učini da ja postanem šehid. Hazreti Enes bin Malik prenosi da Ebu Musa Ašari je rekao da je sanjao da je krenuo i bilo je mnogo puteva, svi su nestali osim jednog. I on je krenuo tim putem i došao je do planine. Na toj planini se je nalazio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Ebu Bekr je pored njega stajao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pozvao da im se pridruži i onda Hazreti Ebu Musa Ašari je rekao inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, da je vođa vjernika preminuo, kao to je bilo značenje, i onda su ga upitali da li će on to da kaže Hazreti Omeru radijallahu anhu, i on je rekao ja ne želim da mu govorim u vezi njegovu da će da premine. Sejd bin Abu Hilal prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu se obratio ljudima u petak, veličao je Allah dželešanuhu i onda je rekao o ljudi, sanjao sam san iz kojeg sam osjetio da je moja smrt vrlo blizu. Naveo je neku životinju da ga je ujela 2 puta i onda kaže rekao sam san i bilo mi je rečeno da će me neko ko nije Arap ubiti. A postoje različite zabilješke u vezi ubistva Hazreti Omera radijallahu anhu koji se dan to desilo i koji je dan bio ukopan. U Atapkatu Kubra Hazreti Omer radijallahu anhu je bio napadnut ili ranjen u srijedu, a da je preminuo u četvrtak i da je 26. Zulhidžeta bio ranjen u 23. poslije hidžre i da je bio ukopan 1. Muharema 24. hidžretske. Usman Ahnad govori da Hazreti Omer je preminuo u srijedu 26. Zulhidžeta. Prema Ebu Maširu Hazreti Omer je preminuo na 27. Zulhidže. Osim ove dvojice, mnogi drugi historičari su se složili da je se to desilo 26. Zulhidžeta, 23. poslije hidžre i 1. Muharema da je bio ukopan. U Buhariju u vezi njegovog ubistva se spominje. Umar bin Mejmun prenosi da je vidio Hazreti Omera nekoliko dana prije nego što je bio napadnut u Medini. Hazreti Omer je otišao kod Osman bin Hunejfa i Huzeife i pitao ih je u vezi poreza u Iraku. To je njihova bila obaveza koju im je on dao. I također ih je upitao da li je taksa velika tu za te ljude i oni su rekli da je bilo da taksa nije ili ovaj porez nije bio prevelik. Hazreti Omer je bio zabrinut da možda taj porez nije bio prevelik za te ljude. Oba dvojica su odgovorili ne.
I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao, ako Allah mi podari zdravlje, otiću u Irak i sve udovice u Iraku će da budu vrlo zbrinute. I prenosioc govori, posle 4 noći Hazreti Omer radijallahu anhu je bio ranjen. I također prenosioc govori da je on bio tu u toku tog napada i da je Hazreti Abdullah bin Abbas bio između njih. On je imao naviku da prođe između safova i da kaže svima da se fino poredaju, isprave saf i onda bi izašao i rekao Allahu Ekber. Nekad bi učio sura Jusuf, nekad sura Nahl ili slične sure na prvom rekatu, na sabah namazu, tako da ljudi mogu pristići na sabah ili na prvi rekat. Samo je rekao Allahu Ekber kada sam čuo da je rekao ubijen sam ili ujeo me pas. Njegov ubica je počeo da bježi sa svojim kao dvostrukim nožem i udarao je koga je god stizao, a koga je god kao pokušao da zaustavi, on je ranjavao. On je ranio 13 ljudi, od njih 7 su preminuli. U Buhariju se prenosi da jedan čovjek uzeo svoj kao mantil i bacio na njega i kad su ga uhvatili, kad je on bio svjestan da su ga uhvatili, onda je on presjekao svoj vrat. Hazreti Omer radijallahu anhu je uzeo ruku od Hazreti Abdurrahmana bin Aufa. Oni prenosioc kaže, ovi koji su bili blizu Hazreti Omera vidjeli su šta se je desilo, ljudi koji su bili dalje samo su govorili subhanallah jer nisu bili svjesni šta se je desilo. Onda je Hazreti Abdurrahman bin Auf predvodio namaz, vrlo kratko. Kad je završio namaz, Hazreti Omer ga je upitao da ode i da vidi koga je napao. Hazreti Ibn Abbas je otišao i rekao je to je bio rob od Mugire. Hazreti Omer je upitao rob koji je stolar. Hazreti Ibn Abbas je rekao da. Na što je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao neka ga Allah uništi. Kao ophodio sam se prema njemu dobro, ali hvala Allahu da me nije ubio musliman. Ovdje možemo da vidimo da ovaj čovjek nije bio musliman. Da je rekao Ibn Abbas, ti i tvoj otac ste imali mnogo robova. Onda je Ibn Abbas rekao, ako to želiš, mi možemo sviju da ih kao otpustimo. Ili drugim riječima da poubijaju sve nearape u Medini. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, to nije u redu. Posebno oni koji govore naš jezik, okreću se prema kibli da se mole i rade isti hadž kao ti. Mnogi robovi su bili muslimani. Onda su odnijeli Hazreti Omera njegovoj kući. Također Ibn Abbas ušao u njegovu kuću s njim. Osjećalo se kao ovolika teškoća da nikada nije bila na muslimanima prije. Neki su govorili neće mu se ništa desiti, dok su drugi se bojali da će da umre. Onda mu je donešeno nešto da pije, ali je pravo izlazilo iz njegovog stomaka. I onda mu je doneseno mlijeko, ali također i to je iz njegove rane isticalo. Ljudi su onda shvatili da je njegov kraj blizu. Amar bin Maimun prenosi. Onda on kaže, otišli smo kod njega i počeli smo da ga hvalimo. Jedan momak je rekao, o vođo vjernika, budi zadovoljan zato što si bio ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zato što si primio islam na početku, a sada si i halifa i uradio si toliko dobro kao halifa i sada si šehid. Onda je Hazreti Omer rekao, nadam se da ništa neće biti držano protiv mene. Kada je ovaj mladić odlazio, njegov kao grtač je se vukao po zemlji i upitao je da ga zovnu nazad i rekao je moj bratiću, ti drži svoju odjeću da se ne vuče po zemlji, duže će ti trajati i također tako je to bliže pobožnosti kod tvog gospodara kada se odjeća ne vuče po zemlji. U to vrijeme ljudi su nosili duge
ogrtače koji se vukli za njima da bi pokazali kao svoj neki status ili bogatstvo. I zato Hazreti Omer radijallahu anhu ga je savjetovao da ne treba da pokazuje ovu stranu, kao da je on vrlo imućan. Onda je pitao koliko ima on duga, rečeno mu je 86.000 dirhama. Onda je Hazreti Omer rekao, ako od mog imovine možete to platiti, platite. Ako ne, onda odite tražite od Benu Adi bin Kaba. Ako on od njegovog to ne može se isto odplatiti, onda tražite od Kurejšija. Ali ne tražite nikog drugog da ovo otplati. Morate to otplatiti za mene. I odite kod Hazreti Ajše radijallahu anha i prenesite joj moj selam. Ne govorite joj da sam ja vođa vjernika. Recite da Omer bin Hatab pita da li može on da bude ukopan pored svoje dvojice ashaba, prijatelja. U Umdatul Kari komentar Sahih Buharija se spominje da je ovo Hazreti Omer radijallahu anhu rekao kad je bio siguran da će da premine. Kada je ovaj ashab ušao u kuću Hazreti Ajše radijallahu anha, ona je sjedila i plakala je. On je rekao Hazreti Omer bin Hatab ti šalje selam i traži dozvolu od tebe da bude ukopan pored svoje dvojice drugova. Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla, ja sam čuvala ovo mjesto za sebe, ali danas ću mu dati to iznad, kao da ću mu mjesto njeno. Kada se Hazreti Abdullah vratio, rečeno je Hazreti Omeru da je došao i Hazreti Omer je tražio da ga dignu. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, koje mi vijesti donosiš? On je rekao, o vođo vjernika, donosim ti vijesti o onome što si ti želio. Hazreti Ajša je dala dozvolu. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, sva hvala pripada Allahu, kao bio je puno zabrinut u vezi toga. On je rekao, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, kada preminem, odnesite me i tražite dozvolu da uđem. Ako da Hazreti Ajša dozvolu da ga unesu i ukopaju tu, ukopajte me. Ako bi ona promijenila mišljenje, onda me ukopajte gdje drugi muslimani se ukopavaju. Hazreti Hafsa je došla sa drugim ženama. Mi smo izašli, one su tu boravile, plakale su. Kada su neki ljudi došli, muškarci došli, onda su žene otišle u drugu sobu i mogli smo da ih čujemo da plaču. Ljudi su rekli, vođo vjernika, postavi nekoga ko će biti halifa posle tebe. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, ja ne nalazim nikog drugog bolje za ovu poziciju osim sljedećih ljudi kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zadovoljan prije nego što je preminuo. Onda je spomenuo Hazreti Alija, Hazreti Osmana, Hazreti Zubeira, Hazreti Talhu, Hazreti Sada i Hazreti Abdurrahmana bin Aufa. I rekao je, Abdullah bin Omer će biti vaš svjedok, ali on neće biti kao kandidat za hilafet. Ako je hilafet dat Sadu, onda će onda bude halifa. A drugom, kogod postane halifa, onda treba da se savjetuje sa Sadom, jer ja ga nisam sklonio iz njegovog pozicije zato što on nije bio dovoljno dobar za to. Prvo želim da koje god halifa se pobrine za muhadžire, da im da njihova prava i sačuva njihovu čast. I onda budite pažljivi prema ensarijama, jer oni su pustili islam u njihove domove prije nego što su muhadžiri došli. Novi halifa treba da se dobro ponaša sa svim ljudima, jer su oni zaštitnici islama i izvor bogatstva i izvor borbe protiv neprijatelja. I također novi halifa treba da se prema beduinima ophodi dobro. Arapskim tim beduinima, jer oni su kao starosjedioci, i da novi halifa ne tereti nikoga iznad njihovih mogućnosti u bilo kom smislu. Kada je preminuo, krenuli smo i Abdullah bin Omer je rekao Hazreti Ajši
Omer bin Hatab traži dozvolu da uđe. Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla unesite ga i tako je bio ukopan pored svojih dvojice prijatelja. Poslije njegove džanaze ljudi koji su bili nominovani od Hazreti Omera su se sakupili i tako je počelo izbor za novog halifu. Ja ću da nastavim u budućnosti da govorimo o ovome. Dželsa Salana u Njemačkoj počinje danas. Da uzvišeni Allah je učini blagoslovljenom. Da mnogi Ahmedi muslimani u Njemačkoj imaju koristi od nje i ove godine 2 dana dželsa. Ja ću da održim završni govor u subotu, bit će na MTA i otprilike u 3:30 posle podne. Također u Njemačkoj će ljudi moći da gledaju uživo dželsu i kogod može da gleda treba da iskoristi tu priliku. Posle džume klanjat ću 2 džanaze u odsustvu. Prva je Kamaruddin Sahibu, misionar iz Indonezije, 65. godini je preminuo, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. 1972. je primio Ahmedijat, imao je 15 godina. Poslije školovanja dao je život u službi džamata. Otišao je u Kadijan da studira u Ahmedija džamiji. 1986. godine postao je misionar. Učio je Kur'an na prelijep način. Bio je predan službi džematu. 35 godina je služio džemat. Njegova supruga kaže da mi je govorio da ja nisam samo supruga misionara, ja trebam da budem kao prva među ženama u službi. Ona kaže njegova poslušnost i ljubav prema hilafetu je bila izvanredna. Ponašao se prema starim i mladima sa velikim poštovanjem. Uvijek je savjetovao druge da služe u džamatu. Kad bi god se sastao sa Ahmedi, on bi sa velikom ljubavlju i poštovanjem uvijek bi govorio u vezi Ahmedijata. Dok je bio bolestan, ustajao bi sat i po prije sabaha i klanjao bi tahadžud i učio bi Kur'an i uvijek bi išao pješke do džamije sve dok je to mogao. Njegov sin Umar Faruk Sahib, koji je misionar i profesor u Indoneziji, džamija Ahmedija Indonezija piše, on bi kod kuće i na polju učio prelijepo časni Kur'an. Također je prevodio knjige Obećanog Mesije i radio je također i reviziju tih prijevoda. Dok bi to radio, često bi učio i kasidu. Kad bi god govorio u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem bilo šta, oči bi mu bile pune suza. Često bi mi govorio o mnogim iskušenjima drugih Ahmedi muslimana i u vezi svojih poteškoća kroz život. Njegov mlađi sin Zaferullah Khan kaže, bio je vrlo hrabra i istrajna osoba. Živio je jednostavnim životom i bio je zadovoljan sa svim što je imao. Da uzvišeni Allah podari njegovu milost i oprost i uzdigne njegov status. Sabija Harun Sahiba je sljedeća džanaza. Supruga od Sultan Harun Sahiba, koji je također preminuo. Preminula je u 73. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ahmedijat je došao u njenu porodicu preko njenog oca. On je primio, dao je bejat u vrijeme Hazreti Muslimauda radijallahu anhu. Imao je 18 godina. Onda je njen djed, otac njenog oca, također primio Ahmedijat od njegovog sina. Allah joj je podario 3 sina i 3 kćeri. Jedan njen sin je zet od 4. halife. Sultan Ahmed Khan, njen najstariji sin, piše, moj najstariji brat je tragično preminuo kad imao 2 godine. Kad je mu bila džanaza, 3. halifa je rekao uzvišeni Allah će joj podariti sina koji će biti lijep i živjet će dugo vremena.
da njen sin kaže od malih nogu pa i do sad proveo sam dosta vremena sa svojom majkom. Bila je vrlo nježna i opraštala bi lako. Nikada nije pričala o drugima loše. Njena kćerka kaže, moja majka je bila vrlo pobožna, imala je mnogo kvaliteta, uvijek se ophodila dobro prema svima, imala veliku ljubav prema hilafetu, brinula se za svoju rodbinu, bila je gostoprimljiva, nikada nije povrijedila nikoga, nije voljela kad ljudi tračaju i kad bi se god našla u takvom društvu odmah bi odlazila i svak bi mogao da vidi koliko je ona nezadovoljna s tim. Mnogo je praštala. Nikada nije se molila protiv osobe koja je napala mog oca. Molila se Allahu da uputi tu osobu. Imala je vrlo posebno mjesto u srcu za sve ljude koji su bili bolesni, siromašni i na vrlo tajanstven način bi im pomagala. Druga kćerka kaže, moja majka je bila vrlo tiha i davala je mnogo za sadaku. Tajno bi to radila i nikada ne bi to volila da spominje. Da joj Allah podari njegov oprost i milost i da pomogne njenoj djeci da nastave da rade njena dobra djela. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.